Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Uvaženi moji, koja je razlika između generacija koje su bile prije nas i današnjih generacija, nas koji živimo u ovom nekom savremenom dobu? Naime, ako pogledamo život čovjeka koji se zove Muhammed ibn Abdullah, Muhammed sin Abdullaha, koliko je on imao iskušenja. Pa gotovo sva iskušenja koja postoje na dunjalku, gotovo se sva sažimu u njegovom životu. Naime, rodio se kao jetim, bez oca. Zatim je bio udaljen od svoje majke, Amine. 4 godine je bio kod dojilje Halime u plemenu Benu Sad. Ona ga je dojila, ona ga je odgajala. Zatim se vratio svojoj majci i kod nje je bio oko 2 godine, a onda i majka preseli sa ovog svijeta. Dakle, ostade bez oca i bez majke. Sam. Kako je to iskušenje, subhanallah. Zatim ga preuzima njegov djed, Abdul Muttalib. Kod njega je boravio i on ga je odgajao oko 2 godine. Nakon smrti djeda preuzima ga Amidža, Ebu Talib. A nakon smrti Ebu Taliba počinje i njegova objava. Velika iskušenja imao. U 40. godini dobio je objavu, postao je Allahov Božji poslanik, sallallahu alejhi ve selleme. Nakon toga su se počela dešavati velika, ogromna iskušenja. Do te mjere da su ga čak, kao što je jedan od tih nesretnika, Ukube ibn Ebi Mu'ajt, toliko ga je stegao, toliko da, do, stezao, dakle, i njegovo tijelo, činio mu nepravdu i fizički zamalo da ga nije ubio. Sve dok ga nije Ebu Bekr, radijallahu anhu, spasio. Spasio ga, dakle, te nevolje. Velika iskušenja. Njegov Amidža, Ebu Leheb, išao je ulicama Mekije i govorio kako je on lažac, kako je on siherbaz, kako je on luđak. Samo zbog toga što je Muhammed, sallallahu alihi vseleme, pozivao islamu. A Ebu Leheb nije htio da prihvati islam. Pa je optužio svog bratića za tako gnusne stvari i činio mu veliko nasilje i potvoru mu činio, ali Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme osaborio je, strpio se na tim iskušenjima. Ashabi njegovi vrli prijatelji, ubijani su pred njegovim očima. Zar nije ubijen Jasir? Zar nije ubijena njegova supruga prije njega, Sumeja, koja je prvi šehid, zatim njihov sin Ammar? Ashabi su bili vrijeđani, ponižavani, činila im se nepravda. Fizičko nasilje prema njima se činilo. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme strpio se, nije imao drugog rješenja, nije imao snagu, nije imao jačinu tada u Meki da se odupre. Zar nije Musa ibn Umair bio kažnjavan? Zar nije Bilal, koji je pojam velikog iskušenja među ashabima, zar nije bio kažnjavan, ali je samo kazao ehadun ehad, jedan je Allah, jedan je Allah. Strpili su se svi, a prije svih poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji je imao, dakle, najveća iskušenja. Pa mu je umrla supruga njegova Hatidža, njegova velika potpora u životu. Zatim njegova Amidža Ebu Talib, koji ga je također pomagao. Oboje su umrli, preselili sa ovog svijeta. A on je osaborio, strpio se na tim iskušenjima. Nema izlaza osim sabora. Zar mu nisu sva djeca pomrla za njegovog života osim Fatime, radijallahu anha, i Zeynep, i Ummu Kulthum, i Ruqayya, i El-Qasim, i Abdullah, i Ibrahim. Sve šestoro djece su umrli osim Fatime, koja je umrla nakon njegove smrti, nakon 6 mjeseci. Radijallahu anhu, wa sallallahu alaihi sallam. Dakle, velika, žestoka iskušenja, ali osaborio je. Strpio se na tim iskušenjima koja je imao Muhammed sallallahu alaihi ve selleme. Otišao je u Taif da poziva ljude u vjeru, da se spase od tama, zla, kufra i nevjerstva, da uđu u islam, da se spase i na ovom i na budućem svijetu. A šta su oni uradili? Prognali su ga, istjerali su ga iz Taifa. Do te mjere da su na prolaz kuda je on prolazio, dakle, bacali kamenje, naredili su djeci, luđacima i sličnim da bacaju na njega kamenje,
da ga što više ezijete, da mu što više napakoste zbog toga što je došao kod njih, da ih pozove u hajer i u dobro i u svjetlost imana i islama. Ali poslanik Muhammed sallallahu alihi wasallame, kao najbolji čovjek, strpio se. Nema izlaza, nema još jačine, nema još snage, sve dok nije došao do Medine. Do te mjere da su ga čak htjeli ubiti. I napravili su klopku, zamku i htjeli da ga ubiju, pa je poslanik sallallahu alihi wasallame otišao, učinio hidžu u Medinu. Mnoga iskušenja imao, mnoge zločine su mu činili, ali on je to sve izdržao na Allahum dželešanuhu putu. Dobri moji, kakva su vaša iskušenja? Kakvo je tvoje iskušenje? Šta to ti imaš u životu? Imaš nešto veliko, jel? A da poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme nije imao tako nešto. Zar niste čuli sada kakva je sva iskušenja imao? Pa je strpio se na pravom putu, čekajući džennet. A kada čovjek zakorači u džennet i uđe u džennet i počne da uživa te ljepote, zaboravit će sve ovo što je na dunjalku bilo. Zar se ne isplati osaboriti i strpit se na Allahu i Đelešanuhu odredbi? Na iskušenjima koja s jedne strane čovjeku povećavaju stepene u džennetu, povećavaju njegove deređe u džennetu, a s druge strane opraštaju čovjeku grijeha. Neće čovjeka zadesiti ni jedan trn da ga ubode, a da mu Allah subhanahu wa ta'ala, naš gospodar, neće, a da mu on neće oprostiti grijehe. Jel vidiš sada, poštovani moj, koja je razlika između njih i nas? Molim Allaha uzvišenog da nas pomogne i sačuva.